Dobro večer, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Budžet opštine Stara Pazova za 2018. godinu iznosi 3 milijarde 200 miliona dinara i veoma je investiciono orijentisan, rekao je Đorđe Radinović, predsjednik opštine, pred odbornicima lokalnog parlamenta, uz naglasak da se još očekuju sredstva sa pokrajinskih i republičkih konkursa. Budžet je većinom glasova usvojen, a najviše sredstava, blizu 270 miliona, predviđeno je za novu Pazovu, od čega najviše za pojačano održavanje saobraćajnih površina u ulicama Cara Dušana i Kralja Petra I Karađorđevića i izgradnju trenažne hale, dok se od planiranih 167 miliona dinara za Staru Pazovu najviše predviđa za rekonstrukciju puta Stara Pazova-Stari Banovci. U planu je izrada tehničke dokumentacije za izgradnju predškolskih ustanova u Staroj i Novoj Pazovi, izgradnja predškolskih ustanova u naselju Banovci Dunav i Starim Banovcima. Također se predviđa rekonstrukcija škola u Belegišu i Vojki, uređenje centra Surduka, Golubinaca, Krnješavaca i Novih Banovaca i izgradnja kanalizacione mreže na teritoriji opštine. Odbornici su usvojili planove rada za sljedeću godinu nekoliko javnih preduzeća i plan rada Skupštine u sljedećoj godini, a Radinka Dmitrašinović, novoimenovana odbornica, je položila zakletvu. Specijalni sud u Beogradu oslobodio je danas nekadašnjeg ministra privrede i privatizacije Predraga Bubala i ostale optužbi za zloupotrebe prilikom prodaje paketa državnih akcija u Luci Beograd, preduzeću Voltfin iz Luksemburga 2015. godine, čiji je krajnji vlasnik biznismen Milan Beko. Ovo je prvostepena presuda na koju tužilaštvo za organizovani kriminal ima pravo da uloži žalbu apelacionom sudu u Beogradu. Izricanju presude danas je prisustvovao i Milan Beko, koji je prethodno pratio i završne reči tužilaštva i odbrane. Od 1. januara 2018. godine još 6 poreskih prijava moći će da se podnese elektronski, čime će se zaokružiti ciklus prevođenja papirnih formi poreskih prijava u elektronski oblik. Tako će poreski obveznici za sve prihode koje administrira poreska uprava moći posredstvom portala e-porezi da podnesu elektronske poreske prijave, saopštila je poreska uprava. Također predviđeno je i izdavanje 4 vrste poreskih uverenja u elektronskom obliku, čime će se smanjiti troškovi kao i vrijeme za dobijanje poreskog uverenja. Inače, u prvih 11 mjeseci ove godine podneto je oko 5,5 miliona elektronskih poreskih prijava i 1,9 miliona zahtjeva za upit stanja na poreskim računima. Od početka godine u zdravstvenim ustanovama u Srbiji zaposleno je oko 3000 zdravstvenih radnika, od čega 1106 lekara, a u istom periodu urađeno je 90 transplantacija organa. Za mlađe lekare, ali i transplantirane pacijente, organizovan je svečani prijem u Palati Srbija, koji su im priredili predsjednica vlade Ana Brnabić i ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Premijerka Brnabić, obraćajući se mladim lekarima, rekla je da su izabrali najhumaniji poziv, da Srbija računa na njih i da oni mogu da računaju na Srbiju. Podsjetila je da će od 1. januara plate lekara biti povećene za 10%, što je, kako je rekla, nije malo, ali nije ni dovoljno. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar je rekao da je danas posebno ponosan, jer je tokom godine zaposleno 1106 lekara i urađeno 90 transplantacija organa. Po osnovu konkursa za podizanje nivoa efikasnosti protivgradne zaštite, u pokrajinskoj vladi danas su predstavnicima lokalnih samouprava sa teritorije autonomne pokrajine Vojvodine uručeni ugovori za sufinansiranje nabavke protivgradnih raketa. Među korisnicima ovih sredstava iz pokrajine je i opština Stara Pazova. Ova mera agrarne politike prvi put je sprovedena ove godine sa ciljem da se podigne nivo efikasnosti protivgradne zaštite na njivama u celoj Vojvodini, a po rečima pokrajinskog sekretara za poljoprivredu, u buduće će biti jedna od strateških aktivnosti pokrajinske vlade i nadležnog sekretarijata. Gasferomont je za sutra najavio isključenje gasa u periodu od 11 do 16 časova u Starim Banovcima zbog izmeštanja gasovoda radi zacevljenja kanala Budovar. Moguće je da će u tom periodu bez gasa ostati i stanovnici Surduka i Belegiša.
i sutra pretežno sunčano i toplo za ovaj period godine sa temperaturom do 12 stepeni. Toliko za ove vesti, vama hvala na pažnji.